أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilostnom vladaru sudnjeg dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi, taj će biti srećan oba svijeta. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa, nema mu sreće ni na ovome, ni na onome svijetu. Pa molimo Allahu, gospodaru svjetova, da nas uputi, da nas učini od srećnih. Amin, ya rabbel alamin. Neka je selam i salavat na posljednjeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove ashabi, sa one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ya rahman rahimin. Draga braćo i cijene sestre, ako se sjećate, prošli put smo govorili o dokazima Allahove subhanahu wa ta'ala jednoće. Spomenuli smo 10 dokaza koje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje da bi ubijedio one koji ne vjeruju, da bi shvatili da imaju stvari koje samo uzvišeni Allah radi i niko drugi. Preko toga insan treba da shvati da kaže Allah je jedan i jedini, nema drugog božanstva, jer naveo nam je toliko dokaza, oni koji razum imaju, kaže njima je to dovoljno, njima je to dovoljno. Ali smo rekli da oni koji ne vjeruju, ne upotrebljavaju razum, odnosno nemaju razuma. Zato će na sudnjem danu oni i govoriti da smo imali razum, da smo upotrijebili razum kako treba, ne bismo danas bili bačeni u džehennemsku vatru. Znači, nisu razmišljali. Zato kod nas, muslimana, etefekur, razmišljanje je jedan veliki ibadet. Razmišljanje je jedan veliki ibadet. Da čovjek razmišlja o stvorenjima Allahovim subhanahu wa ta'ala, da razmišlja o stvaranju, da razmišlja o uređenju cjelokupnog kosmosa, da razmišlja i, što kažu, proučava sebe, proučava druge, proučava da vidi kakva je to mašinerija, kakvo je to savršeno stvaranje Allahovog subhanahu wa ta'ala i na osnovu toga da zaključi da je Allah jedan i jedini Bog koji zaslužuje da se obožava. Nakon tog dijeli li to kuranskog ajeta gdje Allah spominje dokaze, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, znači što bi u prijevodu značilo: ima ljudi koji su pored Allaha subhanahu wa ta'ala, mimo Allaha, uzeli kumire, uzeli druga božanstva, vole ih kao što se voli Allah subhanahu wa ta'ala. A vjernici mnogo više vole Allaha, gospodara svih svjetova. Da je samo vidjet, ili da ti je samo vidjet onog trenutka kad oni budu, oni koji su učinili zulum, koji su učinili nepravdu, budu vidjeli azab Allahov subhanahu wa ta'ala kojim će kažnjavati ljude na onome svijetu, i kad shvate da je Allah, ili da je Allah najjači, da Allah ima najveću moć od svega i da Allah strašno kažnjava. Sad kad bi čovjek ovo ko samo nastavio, to bi bio faktički tefsir. Samo da nastavimo sa komentarom ovog kuranskog ajeta. Znači, im kažu islamski učenjaci, šta je tedebur? Mi pokušavamo ovdje da imamo malo tedebura. Kaže, tedebure, hajde da spojimo prošli ajet i ovaj ajet. Nakon 10 jakih dokaza koje je uzvišeni Allah spomenuo i dokazao ljudima da je samo on jedan i jedini, i onda odjednom kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا. I pored toga ima ljudi koji uzimaju kumire za božanstva. Pored Allaha neće, pored tih dokaza, prolaze pored njih, ne interesuju se za te dokaze, nego uzimaju kumire. A šta su kumiri, vidite kasnije, šta je to nit? وَمِنَ النَّاسِ, kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, ko su ti ljudi? Od ljudi ima onih koji su uzeli, kažu mušrici na prvom mjestu, a onda i svi oni koji smatraju nešto drugo ravnim Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, na prvom mjestu mušrici, ti ljudi koji se spominju. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا. Kažu, šta je ovo nid? Niddun, na arapskom jeziku, odnosno na našem kad se prevelo, niddun, endad, jeste da
učiniš nešto isto, da izjednačiš nešto. Znači, uzimaju božanstva, pa ih poistovjećuju sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa im daju ista prava kao što daju Allahu subhanahu wa ta'ala. A uzvišeni Allah kaže u drugom kuranskom ajetu da će mušrici sami za sebe govoriti: ah, u kakvoj smo zabludi bili kad smo kumire sa Allahom poistovjetili. Kad smo obično kamenje, obično drvo, običnog insana koga Allah stvorio poistovjetili sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. A ko je taj ili šta je to što bi moglo da bude ravno Allahu subhanahu wa ta'ala? Ništa. Ništa i nemoguće je da se to upoređuje. Kažu neki islamski učenjaci, kad neko proba nešto da uporedi sa Allahom, to isto kao da uporediš mrava, primjer radi i pticu, mrava i avion. Kaže, uopšte to nemoj da upoređuješ, to se ne upoređuje. Nema tu uporedbe. Da uporediš mrava i insana, primjer radi. Hajde kažeš insana sa insanom, mrava sa mravom, pticu sa pticom, ne znam ti auto sa... Sve to nekako može da se prihvati. Ali da uporediš nešto što ne može da se uporedi, onda se vidi da je mozak tu problem. Da čovjeku mozak ne radi kako treba, upoređuješ, da kaže ono, nemoj računati babi i žabe. E, to je ono kod nas, se kaže, ne računa, ne možeš to da spajaš, ni gdje je to u tome pravcu. A Allah je iznad svega toga, ne bilo rečeno, ne mora pomisli da se Allah spantara upoređuje slučajno sa svojim stvorenjima. Ne, ni slučajno, niti insan može da zamisli Allaha da ima oblik stvorenja, da to je sve daleko od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu, šta je to nid? Šta je to kumir ovdje koji se spominje? Na prvom mjestu kažu kumiri su asnam. A šta su asnam? To su idoli ili božanstva koja su u vidu kamena, u vidu drveta, u vidu nečega što je čovjek sam proizveo. Ko što je bilo kod Arapa poznato. 360 kipova samo unutar Kabe. A svako pleme imalo je svoje božanstvo koje je smatralo da je, znači, glavno za njihovo pleme. Pa onda svaki insan u svojoj kući imao još po jedno božanstvo. I održavao na takav način ta božanstva. Znači, na prvom mjestu, kad se pomene nid, to su, znači, kipovi koje čovjek sam napravi, znači, od nečega. Druga stvar, šta je to još nid? Ili šta može još da bude to kumir? Može da bude i insan koji je zadovoljan ili traži da ga drugi ljudi obožavaju. Kao što se kasnije vidjeti da je bilo zulumčara, a ima i dan dana zulumčara koji traže da ih ljudi obožavaju. Stavljaju slike, teraju ljude da padne na seždu njegovoj slici ili njemu, da ljubi stopalo, da padne na seždu i tako dalje. To su, znači, ti kumiri, to su ti taguti koje ljudi odvraćaju od Allahovog spantara puta. I treće, na što se odnosi kumir? Kaže, može da bude i nešto drugo, ko što su zvijezde, ko što je mjesec, ko što je da ljudi obožavaju nešto tome slično. Vi znate da je bilo ljudi koji su obožavali sunci, mjesec i zvijezdi i dan danas ima određeni ljudi koji se bave horoskopom, koji dalje smatraju kod emek da to nešto predviđa njihovu sudbinu, da će nešto to biti tako i tako, a u stvari sve je to jedna obična zabluda i ne treba da se bavi tim stvarima. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da oni pokušavaju svoje kumire da učine bogovima. A u stvari, bogovi su, ili što kažu, njihovi kumiri ne zaslužuju taj pomen da budu bogovi. Bog ili jedini, jedan i jedini. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, on je taj koji zaslužuje da bude božanstvo i koji zaslužuje da se njemu čini ibadet. Yuhibbunahum kehubillah. Kažu dva mišljenja ovdje. Vole ih kao što se Allah voli. Vole njihove kumire kao što se Allah voli. Šta se ovdje hoće reći? Kaže, na prvom mjestu vole samo kumire, a ne vole Allaha subhanahu wa ta'ala. Vole samo njihova ta lažna božanstva, a ne vole Allaha subhanahu wa ta'ala. Drugo mišljenje, kaže, vole ih kao što vole Allaha subhanahu wa ta'ala. Čine širka Allahu subhanahu wa ta'ala sa njima. Pa kažu, ne, mi volimo ove naše kumire, ali volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, uporedo ko navodno volimo oboje, ko što vole Allah, voli kipove. Pa su rekli, mi obožavamo kipove da bi nas oni približili Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato neki islamičnjaci kažu, ovo se odnosi za ove koji čine širka Allahu. Vole ih kao što se Allah voli. Daju čast, prednost tim kumirima nad Allahom nekad, a nekad kažu, to je isto. To je isto. Pa isto ovdje, šta zaključujemo? Ima li i dan danas takvi? Ima. Ko je rekao da je Isa Bog? Ko je rekao da je čovjek Bog, znači uporedio ga sa Bogom.
Pa su rekli da Isa može to, da Isa može to, da Isa spašava, da je to spas, ko ne bude uzeo Isa za božanstvo, on će u vatru koje... Znači, napravili su isti problem kao ovi koji su napravili sa kumirima i oni su napravili sa Isaom alejhi selam. Međutim, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ. Ali oni koji vjeruju ispravno, oni koji su vjernici, oni mnogo više Allaha subhanahu wa ta'ala vole nego ovi što vole svoje božanstvo, odnosno to ne može se uporediti, oni samo Allaha vole. Oni samo Allaha vole. Kaže, osnova širka i osnova imana jeste ljubav. Kaže, oni su obožavali svoje kipove iz ljubavi i vjernik treba da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala iz ljubavi prema njemu na prvom mjestu. Na prvom mjestu. Osnova. E sad, s druge strane, da čovjek ne pomisli samo je to iz ljubavi, ako navodno nije mesra, nego treba da ima, što kažu, i strah i nada, ali kažu i za kumire i za iman u Allaha subhanahu wa ta'ala, ljubav mora da postoji. Pazite, za vrijeme Ibrahima a.s. pominje se Nemrud. Svi smo imali priliku da čujemo o Nemrudu, kako i šta je bilo. Kaže, Nemrud je sebe proglasio, taj neki kralj koji je bio tad vladar, proglasio je sebe za božanstvo. Govorio je, ja sam taj koji dajem život i koji uzimam život. Ja sam taj koji mogu da radim što hoću. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ. Jesi li vidio ti onoga koji se suprotstavljao, raspravljao sa Ibrahimom, a Allah mu je dao da ima vlast, bio je neki vladar. Pa rekao, أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ. Ja sam taj koji uzimam ili dajem život i uzimam duše. Pa mu reče Ibrahim, odnosno priča cijela kako ide, kada je doveo je dva čovjeka, tu taj kralj, i ovome jednom rekao, ubijte, uzmite mu život, a ovoga jednog oslobodio, kaže, evo ovime sam doo život, ovime sam uzeo život. Pa mu reče Ibrahim, doista moj gospodar je taj koji čini da sunce dođe ili da se pojavi sa istoka, a da zađe na zapad. E, hajde ti ga preokreni, pošto smatraš si božanstvo. Febuhite ledi kefer. Pa se zbunio kafir. Pa se zbunio nevjerni koji nije mogao da podnese, nego reče Ibrahim, e, slušaj me dobro, pošto hoćeš da se raspravljaš sa mnom, a ja sam ovdje glavni, ja sam vladar, sutra da dovedeš vojsku od tvog Boga, da tvoj Bog pošalje vojsku, da se bije sa mojom vojskom, a ja ću pripremiti najveću vojsku do tad koja ima da se sakupi. Pa je kada cijelu noć kupio vojsku, pripremio vojsku, pravio strategiju, i sutra ujutru pojavio se Ibrahim a.s. sam, nikog nije imao kao vojnika, ništa mu još nije stiglo. Pa mu reče nevjernik, a gdje ti je vojska, vidiš li koliku sam silu vojnika izveo? Gdje je ta Božja vojska koja treba da dođe? Pa mu reče Ibrahim a.s. čekaj dok sunce izađe za jedno koplje, znači izađe još jedno koplje da prebaci. Tad će stići Allahova vojska, uzvišeni Allah mi je obećao da će poslati vojsku. Nije znao Ibrahim koju vojsku, nije rekao, stiće taj vojska. Kaže, pa odjednom je stiglo sa svih strana jata i jata mušica, ništa drugo, mušice. Kaže, najslabija Allahova stvorenja gledano, sitne mušice im je Allah poslao. Pa su počeli da udaraju, kaže, sami sebe, ulaze im mušice u nos, u oči, u uši. Kaže, pa su počeli sami sebe da tuku. Pa je, kaže, u ovom Nemrudu koji je smatrao da je božanstvo, kaže, i njemu su ušle mušice kroz nos i otišle u mozak. Pa je govorio vojnicima, udarajte me na takav način, mi bude lakše kad mi zveči glava, da ne dozvoli mušicama. Da mislio jednom to božanstvo, ponizio ga uzvišeni Allah sa mušicama i još vojnici biju svoje božanstvo da mu bude lakše. Kaže, na takav način su ga dotukli, jer je stalno govorio još dok mu nisu razbili glavu. Hoćeš da budeš božanstvo mimo Allaha smatra? Kažu ulema mufesiri, preletele su te mušice preko Ibrahima, kaže, isto kao da su ga poselamile samo i onda navalile na vojsku. I bila je vojska uništena, odnosno Nemrut. Kazne mu je bila do Allaha smatra, a uzvišeni Allah i kaže, وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّهُ. A Allahovu vojsku niko ne zna, sem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sve što vidimo je Allahova vojska. Sve što čovjek zamisli, evo da ne govorim ništa drugo, imali smo slučajeva zemljotres koji je odnio tolike žrtve, da je palo tu bombi, ne bi toliki narod bio uništen za tako kratko vrijeme. Međutim,
kaže uzvišenje Allah s.w.t., a niko ne zna Allahovu vojsku, samo on. Poplave koje naiđu pa nosu Allahova vojska, zemljotres je Allahova vojska, mušice Allahova vojska, vazduh, vetar kad niđe Allahova vojska i sve drugo što postoji, kažem vam ponovo, što postoji Allahova vojska, bakterije Allahova vojska. Bakterije koje mi imamo u nama, samo ko Allah da, pa počnu malo više da se razvijaju, kaže odmah ubijaju insana, gotovo, nema. Najsitnija stvorenja koja ni ne vidimo, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala upravlja njima i radi sa njima ono što hoće. Kaže ta glavna božanstva koja su imala, tad u tom vremenu, Lat, Menat, Uzza i Hubel. To su im bila ta velika božanstva, a onda kao što rekao, ta manja božanstva svako imao. Navodi se da je Amr bin Džumuh, jedan od stanovnika Medine, bio mušrik u tom vremenu kasnije prihvatio islam, imao svoje božanstvo koje je mnogo voleo, a Allahovom voljom njegov sin prihvatio islam. I sa sin razmišlja kako da ubijedi svog baba da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. On ima, kaže, tog tvog kipa koga redovno miriše, čisti, doterava, ne da gram prašine da padne na njega, nego sređuje ga, moli mu se, traži od njega i tako dalje. I kaže ovaj sin sa svojim drugovima, šta ćemo da uradimo? Hajde, kaže, kad padne mrak, da uzmemo na njegovo božanstvo i da ga bacimo tamo u smeće, negdje gdje se baca smeće. I kaže, babo je zaspo, uzeli oni i bacili to njegovo božanstvo. Sutra kad je ostao, nema božanstva. Gdje je božanstvo, traži i nađe ga tu negdje pored kuću, neko smeće. Kaže, ko je ovo uradio s tobom, neka je prokled, neka je kažnje, neka je, kako je moglo ovo da se dogodi, uzme ga ponovo, sredi ga, vrati ga na isto mjesto. Kaže, drugu noć ni ponovo, što on zaspo, ni ponovo na božanstvo, na isto mjesto. Kaže, on ponovo, ko je ovo uradio s tobom, šta je ovo bilo, kako ovako, kaže, opet ga sredi, ne miriše, očisti, vrati na isto mjesto. Mislim, treću noć, kaže, uzeli ga, pa ga još svezali za neko mrtvo kuće. Svezali božanstvo za mrtvo kuće i bacili ga opet na isto mjesto. Kad je ustao treći dan, kaže, ah, ti da si neko božanstvo, odbranio bi samoga sebe, ne bi tu sa mrtvim kućetom ležao, ne bi tu sa mrtvim uginulim psom, znači, ležao, nego bi spasio samoga sebe. Sine, šta ono Muhammed govoriš, u što treba da se vjeruje? Kaže, o babo, primi islam, vjeruje jednog jedinog Boga. Kaže, to je bio razlog da primi islam. Upotrebio je mozak. Upotrebio je mozak u tom trenutku, pa ga je Allah s.w.t. izvukao na istinu. Sve kažem, insan je odlikovan sa razumom. Ako ne upotrebiš razum, ništa nisi uradio. I mnogo mi je draže kad imam insana koji ispituje u islamu, koji, što kažu, postavlja pitanja, pa makar i bila nekad provokativna pitanja, nego onaj koga ništa to ne interesuje. Onaj koga ne interesuje, on nije upalio mozak još. Onaj koji se zainteresovao, pa makar i da te napada, i makar da te nešto, znači, pali mozak, pokušava da nađe nešto, pokušava da što kažu, onu sijelicu neku tamo pokrene da na sijelicu pali. A onaj koga to ne interesuje, koji je mrtav, tim pričaš, ne mogu Allah, ti ne mogu, a to ne mogu mene, a to ne, odom svoj, ne možeš mu ništa. On je kao drvo, njemu ne može da se priđe. I za to on je upotrebio mozak i Allah s.w.t. ga je izvukao i vratio ga na pravi put. I šta se događa sa Ebu Zerom? Kaže, imao neko božanstvo koje je nosio sa sobom, koje je sve to veličao, isto kao onaj prvi što ga sređivo, da treba voleli. I zato i kaže Allah s.w.t. Juhibbunehum kehubbillah, voleli božanstva kao što se Allah voli. I došla je situacija, kaže, da mu je Allah nekoliko dana uzastopno slao lisicu da se pomokri na njegovog kipa. I on je to gledao, pa potrči, pa otera lisicu, pa skoči da ubije, pa ne može da uhvati, pa kaže, ne prođi malo, kaže, ponovo lisica na kip. I on to vidio i rekao, kako da ja vjerujem u tebe, ti ne možeš od lisice da se spasiš. Kako da vjerujem, a Muhammed sa sebe poziva da se vjeruje u jednog i jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala, kako da vjerujem u tebe. Kaže, pa je to bio razlog, upalio je mozak, pa je prihvatio Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru i bio čestiti ashab drug Allahov poslanika. Kažu, ovo što Allah subhanahu wa ta'ala pominje, da čine širk u ljubavi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako u ljubavi? Znači, kad voliš Allaha, molaš samo striktno Allaha da voliš. I da se zna, nema božanstvo neko da voliš, kao što se voli Allah subhanahu wa ta'ala. A oni su, kaže, voleli Allaha, pa voleli njihove kumire zajedno. Znači, to je to. Kaže, to je isto ako kad čovjek ima ženu. I kaže mu žena, znaš kako, ja tebe volim, znaš koliko te volim, ali volim i druge. I druge muškarce volim, pa samo i volim, ništa nemam s njima, ali volim i. Kaže vam čovjek, rekao, haj majko ti svoje kući. Haj ti, nije te babo naučio da treba da voliš samo mene, došao si ovdje kod mene, živiš sa mnom, a pominje, pazite kako je to nepravda. Nama, običnim stvorenjima, to je nepravda.
a kamoli Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve nam da, sve što imamo od Allaha nam je subhanahu wa ta'ala i opet čovjek uzme neko drugo božanstvo. Kad su pitali Allahu poslanika koji je najveći zulm, koja je najveća nepravda Allahu poslaniče, kaže en taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak. Da Allahu pripišeš druga, da mu poistovetiš nešto, a on te je stvorio. To je najveća nepravda koju može čovjek da učini. I onda zbog toga toliko je strašno da se učini širka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže, a s druge strane, tevhid, tevhid je pravi koji treba čovjek da voli Allaha subhanahu wa ta'ala na takav način. Jeste što kažu, ja to sad ne upoređuju, sve opet što kažu sa tim, sa Allahom koliko treba se voli Allah, ali kažem, žena koja je čestita, koja ne pominje druge, koja ne gleda druge, koja i odmah automatski ta žena je stabilna, tu ženu voli muž, voli je i Allah subhanahu wa ta'ala i tako treba da se ponaša, da se ne spominje ni slučajno, tamo neko drugi koji je nekad bio nekim šemama ili se nekad neko javljao, to ne treba ni da se pominje. Kako čovjek da izgradi kod sebe ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da bude od ovih, a vjernici mnogo više vole Allaha subhanahu wa ta'ala? Kažu na prvom mjestu da se Allahu daje prednost nad svojim strastima i šehevatima. Evo ovdje mi, Allah najbolje zna, većina padamo. Tu ljudi padaju. Da se da Allahu prednost, misli na šerijat, da vidiš šta Allah hoće, pa tako da se ponašaš. Ne da po svojim strastima radiš određene stvari. Ne da, što kažu, daješ prednost da čovjek učini ono, nešto mi fiklo, ću da uradim, pa makar iako je grije. Nego da se, šta, Allah voli više nego, ili da se poštuje, da mu se pokori više nego što im sam pokorava svom nefsu ili svojim strastima. Da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala od svega više. Pazite, kad se pominje, da ne zaboravimo, kad se pominje ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, to se ne misli da čovjek, ako još nekoga voli u svom srcu, ima ljubav prema nekome drugome, da nije musliman kako treba. Nego se, kad je u pitanju božanstvo, kad je u pitanju vjera, kad je u pitanju, tu je Allah na prvom mjestu. A onda, jer to nije ista ljubav, nije ista ljubav prema Allahu i ljubav prema ne znam ti, ženi. Ljubav prema djeci, ljubav prema roditelju. Svako ima svoje mjesto koje je u srcu. Svako ima svoje mjesto koje je u srcu. Nekad neke majke pogriješe. Pa kaže, on više voli ženu nego mene, on više. To ne treba da se miješa i te dvije vrste ljubavi. Ljubav prema majci je nešto drugo, ljubav prema ženi je nešto drugo. Ljubav prema djetetu je nešto treće. To ne treba da bude sve isto, u isti koš. Isto kažem, na prvom mjestu ljubav prema Allahu subhanahu treba da ispuni srce, a onda kad postoje ove druge normalne ljubavi koje Allah učinio, pa se Muhammed sa svem plače za njegovim djetetom. Znači, da nije imao ljubavi i milost prema djetetu, ne bi ni plako. Nego, Allah je dao da to postoji u srcu i ne treba čovjek to da izbjega. Nikog više ne volim, samo Allaha volim. Ne volim ni djecu, ni ženu, ni majku, nikog, samo Allaha volim. Nije ispravno. Volim svakog sa ljubavlju koju je Allah odredio za svakoga. Ne znači, istom ljubavlju voli, to je greška, istom ljubavlju voli Allah i voli djecu. To je nemoguće, neuzubila, to je grije, to je gotovo, završeno. Ne samo grije, nego to je kufr koji ga izvodi iz islama. Kaže, da se preda Allahu subhanahu wa ta'ala u obožavanju, samo njega da obožava. Da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji hoće da voli ili da dokaže da voli Allaha, mora i mnogo da ga spominje. Kažu, onaj koji nešto voli, mnogo ga spominje. Pa se uzmite u obzir, samo kad zavoliš neku djevojku, hoćeš da se ženiš ili djevojke, muškarci i tako dalje, malo pa ga spominje, malo pa se spominje, malo pa se spominje. To malo, mnogo više bi trebao Allah da se spominje nego to malo. Nego kažem, kad nešto voliš, ti to i mnogo spominješ. Pa insan koji zna i shvati da mnogo zikri, neka zna da mu je Allah otvorio vrata da voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Spominje Allaha subhanahu wa ta'ala. Spominjanje Allaha je lijek, a spominjanje ljudi je bolest. Znači, treba da se zikri što više. Da čovjek priznaje Allahove blagodati. Da su mu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Na takav način dokazuješ da voliš Allaha. Da ne govoriš, ovo sam ja sam, koji je, ništa, da nisam ja ovo uradio, to i to. Ne, gospodaru, sve ovo što je dobro, tebe mi je. Sve ovo što si mi dao, ovo je od tebe, gospod, ne bi ja mogao sam ništa da uradim. Da nije bilo tvoje dobrote prema meni, ne bi ja ovo ništa uradio. Niti bi ja mogao da postignem, niti bi ja mogao, znači čovjek da prizna da mu je dobro od Allaha subhanahu wa ta'ala, da udjeljuje na Allahovom putu.
Onaj koji voli Allaha, on i udjeljuje na Allahovom putu. Onaj koji ne voli, kaže, on je škrtica i on ne želi da udjeljuje na Allahovom putu. Da obavlja ibadet onako kako Allah traži. Dok dobavlja ibadet onako kako on to misli da treba. Nego onako kako Allah traži, dobavlja ibadet. Jedan od tačaka ili jedna od tačaka koja spominje da čovjek, što kažu, ono, dokaže faktički samome sebi, ne treba nikom drugome, samome sebi da voli Allah, jeste i prisustvo na dersovima i na halkama Kur'ana i zikra. U smislu da čovjek bude tu gdje se Allah s.w.t. spominje, da bude na ovakvim mjestima gdje se učio Allahovoj s.w.t. vjeri, jer ovo je jedan dokaz da je insan došao radi vjere, nema mi ovdje ništa, niti kome što dajemo, niti može neku drugu, što kažu, neki drugi interes odavde da iznese, nema ništa. Šta je interes i šta može da odnese odavde? Jedino da nauči nešto Allahu s.w.t., da nauči Allahovoj vjeri, da iman svoj malo poveća, to je ono što može sa ovakvih skupova. I za to, kaže, jedan od dokaza da insan voli Allaha subhanahu wa ta'ala jeste prisustvo tamo gdje se veliča Allah i prisustvo tamo gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedan od dokaza da insan voli Allaha jeste i da se beži od grijeha. Da čovjek beži od grijeha, da ne čini grije. Nemoj da mislite onaj čovjek koji čini grije, a Allah mu i dalje daje, da je to nešto dobro i tako dalje. Kaže uzvišeni Allah smantar u Kur'anu spominje jednu riječ. To je ono kad mi kažemo ovdje navlači ga. Navlači ga dok ne propadne po sve. On čini grijeh, Allah mu daje. On čini grijeh, Allah mu daje. On čini grijeh, Allah mu daje. Još. Do određenog roka. A onda kad ga kazni, kazni će ga žestoko. Ako se čovjek ne pokaje i ne vrati Allahu smantar prije nego što mu stigne kazna. Također od stvari koje ukazuju da insan voli Allaha, jeste i da čini dobročinstvo stvorenjima. Pa se nije rečeno samo ljudima, vjernicima, nego stvorenjima da čini dobročinstvo. Da napoji, što kažu, žednu životinju, da nahrani gladnu životinju, sve to spada u dobročinstvo, jer to insan treba da radi, striktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, učenje Kur'ana. Ibn Mesud je govorio, ko voli učenje Kur'ana, ko voli da uči Kur'an, neka zna da i njega Allah subhanahu wa ta'ala voli, jer to je Allahov govor, direktno. Direktno, kada Osman radijallahu anhu govorio, da istinski volimo Allaha, da su nam srca čista, nikad se ne bi zasitili Kur'ana. Nikad se ne bi zasitili Kur'ana. Također, na file insan dobavlja, znači da mu ne bude mrsko ili mučno, radi Allaha dobavlja na file. Uzmite u obzir da i dan danas ima, vallahi, dan danas ima ljudi koji noću klanjaju, posto kažu 20, 30, po 100 rekata klanjaju spalno. Noću kad nigdje nikog nema, pobegne, povuče se i onda obavlja na file. Ti su ljudi što kažu shvatili koliko je lijepo i dobro da se osami, da pobegne od ljudi, da se povuče sa Allahom, kad te niko ne vidi. E tu dokazuješ da istinski voliš Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže još u stvari koje ukazuju da čovjek voli Allaha, jeste da mu je žao kad ne učini neko dobro djelo, nego mu pobegne to dobro djelo. Žao ti, bude ti teško, nije opasno, nego žališ za neučinjenim dobrim djelom. Još u stvari koje ukazuju da insan voli Allaha, kaže jeste i lijep ahlak ili lijepo ponašanje prema stvorenjima. Još od stvari da čovjek, što kažu, ono, pokaže da voli Allaha smantara, jeste i ljubav prema poslanicima. Posebno prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je dostavio Allahovu smantara vjeru. Sabor čovjek ima na iskušenjima, jer Allah je taj koji daje iskušenja i ne možeš da budeš nezadovoljan Allahovom odredbom, a da govoriš ja volim Allah, ali nisam zadovoljan to što mi uradio. Ja volim Allah, ali nemam sabora, moram ovo da napravim tako i tako. Znači nisi shvatio Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Također stoji od dokaza da čovjek voli Allaha jeste i da voli vjernike, da voli, znači, Allahove robove. Šafija radijallahu anhu govorio, volim dobre, učene, pobožne, iako ja nisam od njih. Pazite koja to bila skromnost. Ako Šafija radijallahu anhu nije od dobrih, pobožnih Allahove robova, pa ko je? Pa ko je onda? Znači, imao će da kaže, volim im, na takav način se približavam Allahu subhanahu wa ta'ala, što volim dobre, čestite, učene itd. Još o stvari koje se spominju, jeste da su ti ljudi koji vole Allaha ponizni prema vjernicima. Ponizni prema vjernicima. Vode računa kako će da se ophode, da ne budu oholi prema vjernicima. Ja volim Allaha, ali gazim ljudi. Ja volim Allaha, ti je naredio poniznost. Nisi dobro učinio. Kaže, još od stvari jeste da se čovjek ne boji ničijeg prijekora kad je u pitanju Allahova subhanahu wa ta'ala vjera.
La yahafuna laumata laim. Ne interesuje ga, hoće čovjek ga napadnuti, hoće ga pohvaliti, hoće, on hoće da klanja, pa makar mu govorio neko, a da što klanja, šta će ti to, a da pusti ti mene, nema ništa s tobom. Žena stavila hijab. Brane joj svi, napadaju joj, ne valja ti to, aj kako ti ružno stoji, makni to od glave. Ja sam uradila radi Allaha, a vi sad kome hvalili, kome kritikovali, ko... Šta mislite meni sad da mi neko rekne, ne valja ti ta brada, makni to, šta ti to, stavi ja tu bradu. Ja bih ga poslušao, to ne pita, i to što bi me to dotaklo, to isto ko da mi je do, ne znam šta na svijetu. Znači, takav osjećaj treba čovjek ima. Što me to interesuje, što si neko, šta tebe brigaš, a da nemo da se, a da samo teraj svojim putem. Svi ću kod nas ovdje preduži, znači nije produži, nego preduži. Na takav način sam mora da shvati neke stvari. Ovo je Allah, pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, i meni to ne dotičeš, ti tamo pričaš za mene, ma ne, ništa, teraj dalje. Jer čovjek ko se bude okrećao, šta mu svako progovori, gotov je. Ona ti nešto sluška izgleda, ti, ona drugi vam ti, pa što se peckaš, pusti ga nek priča. Ti kad si na istini, kad si na pravom putu, tebe to ne interesuje, ti ideš dalje, imaš ti neke preče poslove, završavaš neke stvari, a ne osvrćeš se za svakome da odgovoriš ili svakoga da vidi, a što mi to reče, šta mi ovo reče, što mi... A da pusti te priče, idem ja dalje. Idem ja dalje. Kaže još u stvari, tu ćemo brzo završiti, inšala. Sad suprotno, kaže, insan se trudi da voli Allah, ali uspio je onaj koga Allah zavoli. Ali uspio je onaj koga Allah zavoli. Kad su muslimani otišli do svoje Hajber, i kaže, nisu mogli da osvoje to mjesto, dugo trajala borba, nije moglo, nije, teška borba. I kaže Allahov poslanik, sutra ćemo dati zastavu da povede vojsku onome koji voli Allaha i Allah voli njega. Pa je Omer radijallahu rekao, nikad nisam poželeo da budem prvi čovjek, da budem onaj koji je vođa do tad. Jer zbog čega? Kaže, jer je Allahov poslanik rekao, voli ga Allah, pa sam mislio, odnosno želeo da budem ja taj. Da me Allah voli. Viš ima Allahov poslanik ujutru kaže gdje je Alija radijallahu anhu. Kaže Allahov poslanik, on je bolestan, ne može da dođe. Dovedite ga iako je bolestan. Pa je Allahov poslanik predao njemu vojstvo, predao njemu zastavu, pa je Allah subhanahu wa ta'ala otvorio, odnosno dao je da osvoje muslimani, da osvoje muslimani Hajber. Hoću da kažem, čast je da te Allah zavoli. Jeste imaju i tu dokazi, odnosno stvari koje ulema spominje, zbog toga što uzvišeni Allah ili hadis ili ajet spominje se ko čini to djelo voli ga Allah. Na prvom mjestu spominjanja Allaha, to smo rekli. I tamo, znači isto i tamo i tamo. Onda učenje Kur'ana. Isto i ti dokaz da ti voliš Allah i dokaz da Allah voli tebe jeste učenje Kur'ana. Stoji da je jedan od ashaba svaki put kad bi predvodio namaz, nakon Fatihe učio kul huvala. Nakon Fatihe uči kul huvala, pa onda uči nešto drugo. Pa su mu ljudi rekli, ashabi drugi, zašto to radiš? Pa dovoljno je ovo što učiš, to moraš svaki put kul huvala. Kaže, pustite vi mene, nema potrebe da se raspravljate, ja ću ovako, ko vam odgovara, da vam ja ovako učim, ja klanjam. Ko vam ne odgovara, hajte vi klanjajte, slobodno, ja ću za vama, mene ne smeta. Pa su rekli, hajdemo kod poslanika. Pa su otišli kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i rekli, o Allahov poslanice, ovaj imam koga si nam postavio da bude imam, svaki put nakon Fatihe uči kul huvala. I onda učini neku drugu suru, učini nešto drugo iz Kur'ana. Pa ga pita Allahov poslanik, Allahov robe, zbog čega to radiš? Kaže Allahov poslaniče, u suri Ihlas, u suri kul huvala, opisuje se moj gospodar. Tu su svojstva moga gospodara. Pa volim da započnem sa tom surom. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ljubav prema tome učinela je da Allah tebe zavoli. Ljubav prema tome, znači prema tome što voliš Allaha subhanahu wa ta'ala, što voliš tu suru koja opisuje Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže učinelo je da i Allah subhanahu wa ta'ala tebe zavoli. Također, o stvari kako čovjek da se zna da ga Allah voli, odnosno dokazi da Allah voli nekoga, jeste teoba da se vraća Allahu nakon učinjenog grija, da se seti, da se pokaje. Kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, inna Allah yuhibbu tawabin, Allah voli one koji se kaju. Druga stvar, da čovjek vodi računa o čistoći. Kažu dvije vrste čistoće. Čistoća srca, čistoća duše i čistoća tijela. Da čovjek vodi računa, da miriše, da mu odeća bude čista, da se čuva od mokraće, da se čuva kad završi sa nuždom, kako da se očisti, kako da se sredi. Jer kažu uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Allah voli one koji se kaju i voli one koji se čiste. I voli one koji se čiste. Također u stvari, jeste i borba na Allahovom spantara, na Allahovom putu. Također u stvari jeste, kaže uzvišenje Allah spantara, Wallahu yuhibbu sabirin, Allah voli strpljive. Wallahu yuhibbu muhsinin, Allah voli dobročinitelje. Ima još, da ne nabrajamo sve, ima još ti stvari. E sad, drugi dio kuranskog ajeta,
وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابِ. A da je da vide samo oni koji čine, znači, koji su učinili zulum, koji prave zulum, a zulum je da obožavaju nekog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, kad vide azab, kad vide kaznu. Kaže, kad će da vide kaznu? Na onome svijetu kad vide džehennem. أَنَّ الْكُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا. Da Allahu pripada sva snaga, da Allah subhanahu wa ta'ala ima na moć sa kojom on upravlja vlada. Kaže, određeni ljudi činili su širk, posebno kad je u pitanju vladar, kad je u pitanju predsjednik. Kaže, činili su širk, njega su obožavali iz straha. Bilo ih je strah da ih ne kazni, bilo ih je strah da im ne napravi neki problem. Da im, ali kad vide Allahovu kaznu, kaže, zaboravit će kazne na dunjalučke. I za to uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže, pazite, odjednom spominje se kazna džehennemska, pominje se snaga, pominje se Allahova moć, Allahova snaga. Kaže, moć i snaga kojom će Allah subhanahu wa ta'ala kažnjavati u džehennemu, pa će se onda zaboraviti svačija druga moć i svačija druga snaga koju je neko imao na dunjaluku. Wa anna Allahe šedidul azab, ide kad vidje da je Allah taj koji strašno, strašno, strašno kažnjava. Da će zaboraviti, znači, ove što, od kojih su se bojali na ovome svijetu i od tih kazni kad vide Allahove spantara kazne. Molimo Allaha spantara da nas sačuva tih kazni. Molimo ga spantara da mi ne budemo od onih koji će vidjeti Allahove spantara kazne. Molimo ga spantara da nam oprosti grijehe nama i svim muslimanima širom svijeta. Allah vam da svako dobro. Sljedeće nedelje imat ćemo jednog gosta iz Bosne. On inače ljekar koji se bavi jednom granom medicine. Čuo sam, kako su mi dostavili podatke, da tu granu medicine prvi insan koji je uspio na Balkanu da razradi i da ima kod sebe, što kažu, diplome za tu granu medicine. On će nam govoriti oko posta, kako treba da se posti ispravno, s čime da se hranimo, šta su greške koje činimo, znači, prilikom posta ili prilikom iftara, da se ne prejeda, možda i tako dalje. Tako da, inša Allah, imat ćemo tribinu ovdje kod nas u džamiji sljedeće nedelje. Selamu alaikum.